Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U Borskom okrugu se i danas, sedmi dan od hapšenja osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić, na terenu nastavlja potraga za telom devojčice koja je uglavnom bazirana na selo Zlot i okolinu kuće DD, jednog od osumnjičenih za ubistvo devojčice. Pripadnici Uprave kriminalističke policije iz Beograda i Bora pregledaju okolinu kuće DD, ispražnjen je i pretražen rezervoar za vodu, a zatim i korito potoka koji se nalazi u okolini. Iza potoka se nalazi još pet rezervoara ili bunara, a danas se radilo i na tim lokacijama. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić razgovarao je danas sa predsjedavajućim OEBS-a i ministrom spoljnih i evropskih poslova i trgovine Malte Izanom Borgom i istakao da Srbija tu organizaciju smatra najznačajnijom bezbednosnom platformom i spremna je da doprinese dijalogu u uslovima krize u svetu. Dačić je pozvao OEBS da sačuva svoju statusno neutralnu poziciju na Kosovu i Metohiji s obzirom na to da tamo deluje u skladu sa mandatom zasnovanim na rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nijedna država u regionu i Evropi nema nivo saradnje i poverenja kakav je između Srbije i Kine, rekao je ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović. Istakao je da je Kina posle Nemačke najvažniji ekonomski partner Srbije i da je izvoz naše zemlje u Kinu prošle godine iznosio 1.200.000.000 dolara. Danas se u Beogradu održava sastanak Mešovitog komiteta Srbije i Kine. Momirović je naveo da će se na sastanku otvoriti široka paleta tema: turizam, infrastruktura, trgovina, digitalna ekonomija i nove tehnologije. Prema podacima iz servisa javnog zdravlja, zaključno sa 5. februarom, na teritoriji Srbije od strane zdravstvenih radnika prijavljeno je ukupno 1226 potvrđenih slučajeva velikog kašlja, kod kojih je dijagnoza postavljena od početka 2024. godine, saopštio je danas Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Od početka ove godine prijavljena su dva smrtna ishoda uzrokovana velikim kašljem kod nevakcinisane dece uzrasta 2,5 odnosno 3 meseca. Najveći broj slučajeva registrovan je u uzrasnim grupama osoba starijih od 20 godina, odnosno uzrasta od 10 do 14 godina, dok je najveća uzrasno-specifična stopa incidencije zabeležena u uzrasnoj grupi odojčadi mlađe od 12 meseci i kod dece uzrasta od 10 do 14 godina. Još jedna akcija u okviru projekta Zdravo starenje u prekograničnoj oblasti HIL realizovana je danas u Surduku, kada je organizovano merenje krvnog pritiska, šećera u krvi i holesterola. Cilj projekata koji sprovode Crveni krst Vojvodine i Bosne i Hercegovine jeste da se starijim licima obezbedi dostupnost zdravstvenoj zaštiti. Vodeći partner u projektu je Crveni krst Vojvodine, koji zajedno sa organizacijama Crvenog krsta u Sremu, među kojima je Staropazovački, a akcenat stavlja na ruralne sredine, jer tamo posebno mnogi stariji zanemaruju svoje zdravlje. U narednom periodu preventivne akcije će biti i u drugim mestima opštine. Za sutra su planirani radovi na vodovodnoj mreži, zbog čega deo Nove Pazove neće imati vode od 8 do 12 časova. U navedenom periodu bez vode će biti Njegoševa ulica, Parna strana od ulice Žarka Zrenjanina, kao i Železnička ulica od broja 63 do Njegoševe ulice. Nakon završenih radova odmah će se vršiti i ispiranje vodovodne mreže, jer zbog zatvaranja može doći do zamućenja vode. Za sve dodatne informacije možete se obratiti javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Stara Pazova na telefonski broj 022-321-265. Ove godine po 32. put biće održan tradicionalni second-hand bazar u novom slovačkom parohijskom domu pored Doma zdravlja. Bazar redovno, dva puta godišnje, organizuju vredne članice Udruženja žena Tabita pri Evangeličkoj crkvi. Trenutno je u toku prikupljenje stvari, a iste se mogu doneti sutra, 11. aprila, od 9 do 14 časova, dok će prodajni dani biti otvoreni od 15. do 19. aprila, u vremenu od 14.
18 do 19 časova. Organizatori cene garderobe, obuće i dodataka za domaćinstvo nisu menjali. One su i dalje simbolične 50, 100, 200 dinara. Cilj je da se što više stvari rasproda, jer će novac biti upotrebljen u humanitarne svrhe, kao i obično. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove slavile su na domaćem terenu protiv Crvene zvezde rezultatom 3-1 u prvoj utakmici polufinala Superlige Srbije. Staropazovčanke su opravdale ulogu favorita i napravile korak ka plasmanu u finale i odbrani titule prvaka Srbije. Najefikasnije u redovima Jedinstva bila je Ivana Nedeljković sa 14 poena, Tamara Miljević je dodala 11, a Branka Tica 9. Revanš utakmica zakazana je za petak 12. april, kada će na Banjici ekipa Zvezde biti domaćin. Sutra pretežno sunčano i toplo uz slab i umeren razvoj dnevne oblačnosti. Najniža jutarnja temperatura do 12, najviša dnevna sutra do 28 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.